Nastojanja lokalne samouprave da postojeću sportsku infrastrukturu sanira, u perspektivi dopuni novim sadržajima kako bi se u našoj sredini pripremale brojne domaće i inostrane ekipe, potvrdu je dobila i nedavno okončanim radovima. U revitalizaciju otvorenih terena sportskog centra Jezero uloženo je 6 miliona dinara. Opština i pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu opredelili su po 2,5 miliona, a NIS milion dinara. Tereni za rukomet, mali fudbal, košarku i odbojku dobili su novu podlogu. Instalirani su i novi koševi i golovi. Kada imate jedan zajednički projekat, kada imate kvalitetan projekat, onda u jednom vrlo kratkom periodu možete da dobijete ovakve rezultate. Dakle, Kikindžani, sportisti našeg grada će imati mogućnost da na jedan normalan način koriste ove terene, da se sportski razvijaju i na neki način da svi zajedno podignemo ponudu Kikinde u sportskom pogledu na jedan daleko viši nivo. Ja bih se zahvalio svima onima koji su učestvovali u ovom projektu. Naravno da ćemo mi izvršiti, tako kažem, i jedno završne radove na ovim terenima, dakle jednu vrstu ušminkavanja, to znači ovih sitih radova, počev od trave i ovih, da kažemo, sređivanja nekih sporednih stvari što se tiče infrastrukture, i ja se nadam da mi ćemo na iduće proleće imati jedan reprezentativan objekat na uslugu građanima Kikinde, a naravno i svim onim gostima koje planiramo da u budućnosti dovedemo u naš grad. U društvu poslovodstva Sportskog centra Jezero i narodnog poslanika Svetislava Vukmirice, predsjednik opštine Pavle Markov uverio se da otvoreni tereni sada znatno bolje izgledaju i pozvao sugrađani da ih čuvaju, jer je u njihovu revitalizaciju uložen novac svih građana Kikinske opštine. On je potvrdio da predstavnici lokalne samouprave imaju dobru saradnju sa resornim pokrajinskim sekretarijatom, a da je iz opravdanih razloga izostao današnji najavljeni dolazak Marinike Tepić, pokrajinske sekretarke za sport i omladinu. Želimo da takav jedan odnos imamo i sa celokupnom pokrajinskom vladom i nadam se da će oni znati da prepoznaju kvalitete Kikinde i da će u krajnjoj liniji biti dovoljno korektni da podrže sve ono što je u interesu građana kako Kikinde, tako i celokupne pokrajine. I mislim da je ovo pravi model buduće saradnje između pokrajine i lokalne samouprave. Tokom ove godine lokalna samouprava izdvojila je za sportski centar Jezero više od 16 miliona dinara. Značajnije investicije odnosile su se na rekonstrukciju olimpijskog bazena, restorana i 4.500 kvadratnih metara zelenih površina koje su oplemenile ponudu otvorenih bazena. Ono što je nas posebno raduje je upravo najava maksimalno korištenje novih terena, jer mi smo sad spremni da konkurišemo i da apliciramo za sve moguće kampove, jer imamo otvorene terene gde možemo ravnopravno da stanemo. Mislim da u Srbiji ne postoji na manjem prostoru veća mogućnost. Sa našim hostelom koji smo i ove godine uložili negde oko 300-400 hiljada, ako znamo da imamo tamo 80 kreveta, u planu da spremimo još nekih 20 do 30, mi postajemo stvarno konkurentni na nivou pokrajine. Pokrajine i šire, znači svi klubovi koji budu želeli, cene su takve da ne može niko biti jeftiniji nego Kikinda. Puno smo radili na energetici, upravo kad ste pitali za saradnju sa pokrajinom, da, jedan projekat nam je još u završnoj fazi prijema, to je još 40 solarnih panela, tako da bi imali ukupno 80 panela za dogrevanje kako unutrašnjih bazena, spoljnih, tako i tehničke vode, tako da energetski postajemo manje zavisni od gasa, a mislim da će tim biti i veća ušteda. Ove godine u rekonstrukciju opremanja Partizana uloženo je 1 milion dinara, a kao najznačajnije projekte koji treba da se realizuju u sportskom centru Jezero ističu nabavku dodatnih 160 solarnih panela i izgradnju trenažne hale.